Zdravstvo u BiH jedno je od najkorumpiranih. Čak 80% građana ljekarima daje mito u vidu novca za zdravstvene usluge. Podaci su to Transparency Internationala. Rijetki su zdravstveni radnici, ali i građani koji to prijave. Korupciju je prijavila Anica Ramić, tada zdravstvena radnica u Trebinju. Kao zdravstveni radnik koja je prijavila korupciju doživjela je automatski mobing na radnom mjestu i 4 godine bila sam na sudu. Vjerujte mi, kada sad kažem da treba ljude pozvati i ohrabriti da prijave korupciju, razmislila sam malo i rekla da li ljudima javno ispričati šta sam ja doživjela. Ali poslije ovoga kao zdravstveni radnik koja svašta vidim i doživljavam, i kao pacijent, ali i kao zdravstveni radnik, ne mogu da gledam diskriminaciju pacijenata i šta se sve radi, evo danas upoznati ste i vi šta se sve dešava u zdravstvu. Mnogi ne žele da prijave korupciju jer nemaju povjerenja u sistem zaštite. Iz udruženja Stop Mobbing i KAP pozivaju da se prijavi korupcija te da će svi dobiti adekvatnu podršku. Ukoliko nemaju povjerenja u pravosudni sistem, u policiju, u tužilaštva, evo neka se jave našim udruženjima, mi pravimo mrežu podrške za prijavitelje korupcije u zdravstvu. Ljudi trebaju da se ohrabre i da prijave. Evo danas smo imali jedan slučaj kada je jedna gospođa iz Mostara zamolila mene i gospođu Spahić da je saslušamo bar malo koji je problem imala sa svojom majkom koja je umrla. Vidite, ljudski život, lako je danas poderati jedan papir, pa kažete pogriješio je, ali kada su ljudski životi u pitanju, onda te greške se ne mogu praštati. Spahićeva navodi da njihova mreža za podršku onima koji su prijavili korupciju u zdravstvu ima preko 70 članova, ali građani ni u jednom trenutku nisu motivisani da prijave korupciju u zdravstvu. Dakle, predstavnici pravosudnih institucija, zdravstvenih, nevladinog sektora, gdje ćemo početi zapravo da uvezujemo cijelu ovu priču u jednu ozbiljnu mrežu koja će pružiti podršku prijaviteljima korupcije. Znači, dok se ne udružimo i ne krenemo svi zajedno reagovati na nepravilnosti, ništa se neće. Ona je napomenula da su u razgovoru sa predstavnicima pravosuđa i tužilaštva širom BiH došli do informacije da je 0 prijavljenih slučajeva korupcije u zdravstvu, što zabrinjava.